da čujemo šta će nam Efendija za ovu ramazansku emisiju ispričati i na koji način da dočekamo predstojeći ramazanski bajram. O svim tim stvarima razgovarat ćemo sa uvaženim Efendijom i od njega ćemo saznati na koji način najbolje ispratiti Ramazan i kako najkvalitetnije dočekati bajram. Šta je po tradiciji, a šta je po našoj cijenjenoj veri, saznat ćemo upravo sada u ramazanskom programu Radio Televizije Novi Pazar. Eselamu alaikum i dobrodošli. Alaikumu selam, bolje vas našli. Evo ja sad upravo našim gledalcima rekoh da Ramazan još malo pa nas za ovu godinu napušta, ali nam, eto, na svu sreću dolazi ramazanski bajram. Pa kako najbolje ispratiti Ramazan? Pretpostavljam da je i tikav u toku. Prije svega, dobro nam došli u Skender Kelly Melajsku čašijsku džamiju. Molim uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da nam podari da ono što je preostalo od Mubarek mjesec Ramazana bude bolje nego što je ono već iza nas prošlo. Vjernička srca su radosna što mogu u ovim Mubarek danima da intenzivnije se posvete uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanu i ibadetima. Posljednja trećina, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jeste jedna od bitnih trećina Mubarek mjesec Ramazana, za koje je poslanik alejselatu ve selam rekao ahiruha itkhu minan nar. Posljednja trećina Mubarek mjesec Ramazana jeste trećina štita od džehennema i džehennemske vatre. Zato je sam poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u posljednjoj trećini tokom cijelog svoga života, posebno u posljednjoj trećini Mubarek mjesec Ramazana, molio uzvišenog gospodara Allaha tebareke ve teala da njega, njegovu porodicu, ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem zaštiti od džehennema i džehennemske vatre. Mi znamo, hvala uzvišenom gospodaru, da u posljednjoj trećini se kriju brojne milosti i blagodati uzvišenog gospodara Allaha dželešanu. Među najvećim blagodatima za ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem jeste kadrska noć, za koju uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala rekao: "Lejletul qadri khairu min alf shahr." Noć kadrska jeste bolja od 1000 drugih mjeseci u kojoj nema te noći. Cijenjeni efendio, kako smo se prije Ramazana pripremali za Ramazan? Sada već polako treba da razmišljamo i o dolazećem ramazanskom bajramu. Na koji način vjernik treba da se pripremi i dočeka ramazanski bajram? Tako je, bajram, namaz jeste kruna Ramazana, kada uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala peškeši daruje svoje pokorne čestite robove koji su tokom dana mjesec Ramazana 30 dana postili od zore pa do zalaska sunca, a noći provodili u ibadetu kojim je poslanik nas podučio. I tako vjernik priprema svoju dušu za ove mubarek dane i noći koji su pred nama. Mi smo danas u našim džematima imali mektepsku pouku, već smo polako neke pripreme mektepskog karaktera sa mališanima, sa djecom odradili, obradovali da će imati bajramske paketice u našim džamijama, i to je ta neka radost koju mi unosimo u srce naših mališana, u srce naših džematlija i u domove naših kuća. I za sami kraj razgovora, s obzirom da je bajram dva puta godišnje, pa se dosta od onih obaveza i možda smetni suma, a i nove generacije polako nadolaze i dolaze, možda i prvi put ove godine za ovaj bajram namaz, do nekih od pazarskih džamija. Da napomenemo šta je ono od suneta, a šta je od farza za prvi bajram namaz u ovoj godini. Ono što je od sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada zauči posljednji dan ezan akšamskog namaza i kada se okonča mubarek mjesec Ramazan, onda se vjernici tu noć u oči bajrami šarifa pripremaju za nešto što je najradosnije, nešto što je najljepše od one svoje garderobe koju pripremamo, da najljepše odijelo obučemo za bajram namaz, zatim onaj da se lijepo okupamo, to je od sunneta poslanika alejselatu vesselam, namirišemo, obučemo tu najljepšu, najsvječaniju garderobu koja je također, dakle, od sunneta poslanika alejselatu vesselam, zatim kada ustanemo ujutru, sunnet je da se pojede hurma, da se popije čaša vode, kako bi sami sebi i svojim ukućanima dokazali da više u tom periodu kada smo trebali ostaviti hranu i piće, da u tom periodu više se ne ostavlja hrana i piće, nego sami sebi i porodici svojoj dokažemo da taj period koji smo možda do juče postili u tome vaktu, danas već onaj konzumiramo jelo i piće, i to je također od sunneta poslanika alejhi salatu vesselam. Zatim je sunnet klanjati bajram namaz u svojoj mahalskoj obližnoj džamiji. Sunnet je otići jednim putem u džamiju, vratiti se drugim putem kako bi unijeli radost, bajramsku radost u svim
dakle, dijelovima našeg grada i tako, hvala uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanu, osjetili milost Božiju, osjetili oprost Božiji i osjetili zaštitu od džahennema i džahennemske vatre, upravo onako kako nas je to poslanik alejhiselatu vesselam obavijestio kao nagradu za sve ono što smo činili u toj ramazanskoj školi i posta i Kur'ana i namaza i nafila i dova i svega onoga sa čime nas je podučio Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Hvala vam puno na ovom razgovoru, da kažemo da je ovo čašijska, moja mahalska, melajska džamija, vidimo da je u toku mjeseca Ramazana puna, pa da uputimo još za sami kraj razgovora apel mladima da i nakon Ramazana nastave ovim intenzitetom, da posjećaju ne samo melajsku i paričku džamiju, već sve džamije u okruženju. Tako je, naši vjernici znaju, hvala uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanuhu, da su naše džamije otvorene ovdje u centru grada tokom cijelog dana, dakle mi ih ne zaključavamo sve do onaj iza jacije namaza, odnosno iza teravih namaza, tako da ova džamija odiše lepotom omladine i nekako je možemo slobodno nazvati omladinska džamija, pored određenih stalnih redovnih džamatlija koji su dakle srednjih godina ili malo u poznim godinama, ova džamija odiše omladinom i vidjet ćete, uvjerit ćete se i kada je u pitanju teravih namaz i kada je u pitanju petkom džuma namaz, da je 90% džamata, dakle omladina. A poslanik alejhi salatu ve selam je rekao: "Nusirtu bi shabab, potpomognut sam omladinu." Hvala vam puno za ovaj razgovor. Poštovani gledalci, mi program nastavljamo iz studija Radio Televizije Novi Pazar. Ja se nadam da je Leila već stigla i da će ovog trenutka preuzeti kormila. Butik sam zaključala, šminku dobila, haljinu obukla. A dok dočekam i Galiba da mi se pridruži, predlažem da poslušamo jednu krasnu muzičku numeru. Jedno ti